Poštovani gledalci, dobrodošli u BDC Dileme. Gost BDC Dilema ovoga puta je gospodin Damir Bulčević, glavni koordinator u Vladi Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Dobro mi došli, gospodine Bulčeviću. Hvala lijepo, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Naravno, u svako doba. Vlada Brčko distrikta, evo, nismo imali priliku, čini mi se, nekih godinu dana da razgovaramo nas dvoje o funkcionisanju i prioritetima vlade. Negdje prošle godine u ovo vrijeme pričali smo o prioritetima vlade što se tiče 2017. godine. Koliko se toga promijenilo od tada do danas? Pa dobro, vidite, mi vrlo često ovako razgovaramo, ali ne u emisiji, tako da, evo, vi ste prilično dobro obaviješteni kad je u pitanju nekih koraci koje radi vlada Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. U odnosu na danas, 2017. 2018. promijenilo se dosta toga. Prije svega, promijenjen je jedan od najvažnijih zakona u funkcionisanju Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, to je zakon o budžetu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Kao što znate, prethodnih nekoliko godina bila je mogućnost da privremeno finansiranje traje cijelu godinu. Mi smo izmijenili taj zakon i ove godine je budžet usvojen u onom zakonskom terminu, zakonskom roku do aprila, do početka aprila tekuće godine. Istina, to nije baš najbolje rješenje, bilo bi dobro i idealno bi bilo, recimo, kada bi se budžet za narednu godinu usvajao u decembru prethodne godine. Međutim, evo, mi smo ipak svjedoci da u Bosni i Hercegovini ni dan danas u određenim sredinama nema usvojenog budžeta i da evo nekako funkcionišu. Mi smo dakle usvojili budžet za 2018. godinu i smatramo da će to mnogo olakšati odjeljenjima, šefovima odjeljenja da svoje programe koje imaju inkorporirane u budžet i ta sredstva koja se nalaze u budžetu budu realizovane u toku ove godine. Budžet od 244 miliona, mnoge zajednice nam zavide na takvom budžetu. Koliko je on dobro raspoređen ove godine? Pa vidite, mnoge zajednice nemaju ni obaveze kao što ima Brčko distrikt. Prije svega morate znati, građani moraju znati i vjerujem da znaju da u našem budžetu se nalaze lični dohodci za sudstvo, za policiju, za obrazovanje, pa evo i za javnu zdravstvenu ustanovu, i za fond zdravstvenog osiguranja, i za zavod za zapošljavanje itd. Dok recimo u drugim sredinama to nije tako. U federaciji je to na kantonima, u Republici Srpskoj, Republika Srpska finansira taj ove grane koje sam malo prije nabrojao, tako da kada posmatramo naš budžet s te strane, on jeste velik, s druge strane, on i nije, obzirom da ove stvari koje sam rekao u drugim budžetima se ne nalaze u drugim budžetima opština. Istina, mogao bi biti bolje raspoređen budžet. Neki dan sam čitao neku vijest, recimo da je budžet opštine Tešan 20 miliona konvertibilnih maraka i da se hvale određenim izdvajanjima za kapitalne projekte. Mi oko 37, čini mi se, miliona konvertibilnih maraka ove godine imamo izdvojeno za kapitalne projekte. Dakle, imamo izdvojen veći kapitalni budžet od budžeta jedne opštine u federaciji. Stoga je to velika privilegija, ali velika i obaveza. Jer su projekti koji su evo započeti i koji se započinju ne mogu biti realizovani u toj godini. Idealno bi bilo kada bi formirali recimo budžet na osnovama možda i drugim, možda i na nekom dužem periodu, znate, jer budžet ne mora se donositi baš svake godine na način da evo imamo svake godine usvajanje budžeta za jednu fiskalnu godinu. Budžet je okvir koji može biti i više godina zastupljen. Možda bi to bilo dobro. Možda bi bilo dobro da recimo napravimo neki sistemski budžet, budžet po određenim projekcijama, po nekim kapitalnim projektima, po nekim vrlo bitnim stvarima i važnim za život građana Brčko distrikta. Na taj način treba razmišljati u budućnosti. Mi ove godine imamo ovakav budžet kakav imamo. On u suštini nije idealan, ali nije ni loš. Obzirom da u njega ima recimo inkorporirano oko
dodatnih nekoliko miliona za zdravstvo, za zdravstvene subvencije. Vjerujemo da će doći do povećanja određenih socijalnih davanja kada je u pitanju materinski dohod, dodatak i tako dalje. Te neke socijalne kategorije, dakle, će biti zadovoljene. S druge strane, imamo povećanja i u podsticaju kada je u pitanju poljoprivreda, privreda. I evo, na taj način zaista možemo reći da u ovom dijelu Brčko distrikt ima jako kvalitetan budžet. Spomenuli ste malo čas taj kapitalni budžet i kapitalne projekte. Ono što je opšte poznato u Brčku mjesta da je realizacija kapitalnih projekata na ne baš zavidnom položaju. I prije nekoliko dana vlada je upravo razmatrala informaciju vezanu za tu problematiku. Tako je. Mi u protekle 3 godine otprilike imamo oko 100 miliona kapitalnog budžeta. Dakle, kapitalni budžet se sastoji od perioda od 3 godine i to je jako velika cifra. S druge strane, na vladi Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine imali smo jednu informaciju gdje su inkorporirani problemi i rješenja svih odjeljenja koje imaju kapitalni budžet. Prije svega to su odjeljenje za javne poslove, odjeljenje za komunalne poslove. Ta dva odjeljenja u vladi Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine imaju najviše kapitalnih projekata. Želim samo napomenuti činjenicu da recimo u komunalnom odjeljenju čini mi se ima oko 800 projekata. Da ih vodi nekoliko inženjera, ne znam, u ovom momentu da li je to 4 ili 5 inženjera, dakle da na njima ogroman posao, da nemaju dovoljno prostora gdje bi mogli razvijati te projekte itd. itd. U suštini, kada sve sagledamo te probleme koje su navela ova odjeljenja, svodi se na 3 osnovna problema. 3 osnovna problema su prije svega, na prvom mjestu su ljudski resursi. Dakle, malo prije sam pomenuo da je nedovoljan broj ljudskih resursa koji radi na ovim projektima. Nažalost, nama se često dešava u zadnje vrijeme da inženjeri koji rade na tim poslovima koji su stalno zaposleni, nažalost, odlaze iz Bosne i Hercegovine i odlaze u neke druge zemlje gdje ovo pokušavaju naći svoju angažovanost, možda i bolje plaćen posao itd. S te strane, mi moramo razmisliti možda o nekom dodatnom nagrađivanju tih osoba koji rade na tim projektima. S druge strane, možda trebamo razmisliti o angažovanju outsourcinga u tom dijelu ili recimo angažovanju osoba na određeno vrijeme, jer ja ne vidim razloga da sve projekte ne pokrenemo odjedno. Ako bi pokrenuli sve projekte odjednom koje imaju inkorporirane u ove 3 godine, Brčko bi sigurno bilo najveće gradilište ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i regionu. Drugi problem koji je pomenut kroz ovu informaciju je planiranje budžeta. Malo prije smo govorili o budžetu. Često se desi da poslanici u Skupštini imaju ekskluzivno pravo da i poslanički klubovi da predlažu određene amandmane. I nisu usklađeni često financijski iznosi tih amandmana sa realnim projektom. Navešću vam primjer. Recimo, ako jedna ulica, asfaltiranje jedne ulice, košta 100.000 konvertibilnih maraka. Poslanik u Skupštini za tu ulicu izvoji 20.000 konvertibilnih maraka. I onda se ne može ni započeti taj projekt, ne možemo konačno ni realizovati. I zbog toga se nagomilavaju ti projekti. E, ova informacija ima sadržan u sebi sve projekte, kako mi volimo reći, imenom i prezimenom, iz koje godine, iznos sredstava, u kojoj fazi itd. Još treći problem koji se najviše ističe među ovim odjeljenjima je spora administracija. Spora administracija se prije svega odnosi na dobijanje lokacijskih uslova, dobijanje drugih nekih dozvola, jer kada odjeljenje uputi, recimo odjeljenje za javne poslove, uputi odjeljenju zahtjev za lokacijsku uslovu odjeljenju za urbanizam. Vrlo često se zna desiti da po nekoliko mjeseci pa čak godina se čekaju ti lokacijski uslovi. Možda neko od referenata to i zaboravi, možda ne zaboravi, možda je pod, ne znam, nečijim uticajem ili na neki drugi način to možda i zaustavljeno, ali to nije dobra praksa. I
svi službenici koji rade na tim poslovima gledaju da odmah odgovaraju privatnim licima i privatnim zahtjevima. Jer po zakonu o upravnom postupku su dužni da u roku od 15 dana odgovore, inače se pozove stranka na čutanje administracije itd. Tako da ovdje u ovom dijelu kasnimo. S druge strane imamo recimo vijeće za izlaganje koje radi prilično sporo taj posao. Međutim, šef odjeljenja za javni registar je u zadnje vrijeme poboljšao kvalitet tog rada za vijeće za izlaganje i tamo će se, ja mislim, uskoro uvesti softver, tako da bi mogli biti povezani recimo odjeljenje za javni registar, to jest katastar, vijeće za izlaganje, javni poslovi, kancelarija za upravljanje javnom imovinom, što bi znatno činilo bržim i prohodnijim ovu realizaciju kapitalnih projekata. Pored toga, naravno, ima i još niz problema koja navode odjeljenja informacija, ali ona je zaista obimna i sad kad vam samo pričao o toj informaciji, čini mi se da bi... Otišli bismo predalje. Pa otišla bi cijela emisija u tom smjeru, ali je definitivno jedan od gorućih problema spora realizacija kapitalnih projekata i treba je ubrzati. Drago mi je da je Skupština Brčko Distrika Bosne i Hercegovine odlučila da raspravlja na ovu temu i vjerujem da će, ja mislim da je to i na narednoj sjednici Skupštine Brčko Distrika Bosne i Hercegovine i da će oni donijeti konkretne zaključke i da ćemo, evo, ako ništa, onda bar raščistiti te kapitalne projekte na način da oni koji neće nikad biti realizovani, a za koje nam stoje određena sredstva izdvojena, prebacimo ih na neke druge projekte i tako dalje. Ja bih bio najsretniji, recimo, da smo se mi dogovorili da u ovom budžetu ubacimo još, ne znam, 5 ili 6 miliona konvertibilnih maraka koliko je potrebno za ovu multifunkcionalnu dvoranu i da napravimo taj projekat. To bi bio jedan grandiozan projekat, najveći projekat do sad koji je uradila jedna vlada i evo, to bi zaista bilo dobro i bilo bi kvalitetno za sve nas jer imali smo priliku da je, evo, prethodni mjeseci i sedmica vidimo da naši sportisti zaista imaju dobre kvalitetne rezultate i da reprezentuju Brčko Distriku Bosne i Hercegovine u najboljem svjetlu. Imali smo čak, evo, i čini mi se prvenstvo Bosne i Hercegovine pionirskih selekcija ovdje u Brčkom u prošloj nedjelji. Dakle, od malih nogu se razvijaju kvalitetni sportisti u Brčko Distriku Bosne i Hercegovine i zašto da onda nemaju jednu kvalitetnu dvoranu. Možda je u prethodnom vremenu bila pogrešna politika da se pravi niz fiskulturnih sala koje će vjerovatno budućnost propadati. Jer kad napravite jedan objekat, on mora da doprinosi. U najmanju ruku mora sam sebe da održava, da bi on bio ekonomski opravdan. A ako on sam sebe ne održava ili ne može da se održava, onda postoji društvena opravdanost, e onda tu država na neki način treba da subvencionira taj rad. Mi smo svjedoci da imamo 20 fiskulturnih sala koje, pa evo i sad se neke izgrađuju, ja ne znam da li će imati smisla. Ko će da ih koristi zapravo? Kad spomenete tu multifunkcionalnu dvoranu, znam dokle je zapravo došla priča oko toga. Znamo da su sredstva od klirinškog duga na neki način rezervisana za nju. No, hoće li to biti dovoljno i idemo li s tom pričom ili smo stali samo na ono inicijalno? Mi smo u rebalansu 2017. godine sredstva od klirinškog duga iznosu oko 6 milijuna konvertibilnih maraka inkorporirali u budžet odjeljenja za javne poslove. Oni su već sada, ja mislim, u pripremi studije ekonomske opravdanosti i analize te multifunkcionalne dvorane i vjerujem da će nakon toga vrlo brzo početi projektovanje i da ćemo ubrzo imati prve korake kada je u pitanju taj, pa evo ja bih rekao, i najveći projekt u Brčko distriktu u Bosni i Hercegovini, kapitalni. Međutim, po nekim riječima šefa odjeljenja za javne poslove, čini mi se da taj projekt ukupno bi trebao koštati oko 10 milijuna konvertibilnih maraka da se završi, dakle, cjelokupni. Vjerujem da ćemo u narednom periodu izdvajati ta sredstva, ali ćemo ići na neki manji obim multifunkcionalne dvorane, ali smatram da mi možemo zatvoriti tu financijsku konstrukciju i da ćemo u roku nekoliko godina imati jednu kvalitetnu, modernu, multifunkcionalnu dvoranu sa svim pratećim sadržajima. Jer Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, ja sam to nekoliko puta pominjao, pored svog ovog sportskog dijela, ima sigurno mogućnost za razvijanje kongresnog turizma. Ta multifunkcionalna dvorana može jako dobro poslužiti u te svrhe.
mi smo pokazali da može i da Brčko distrikt ima sigurno mogućnosti za razvoj kongresnog turizma. Samo to malo ozbiljnije shvatimo, jel? Pa vidite, na nama je da napravimo sve uslove što možemo učiniti boljim i evo da mlađim generacijama pružimo mogućnosti za razvoj takvih, pa evo, grana privrede. Jer to je dakle, jedna od grana privrede koja zaista može donijeti dobrobit za sve nas. Kad spomenuste sport, evo ja ne mogu, a da ne pitam što nam je sa Skadrom na Bojani, sa gradskim stadionom koji, nažalost, je na ruglu, a ne ponos grada, kako je to govoreno na početku. Pa vidite, mi smo u proteklom mandatu imali nekoliko komisija, imali smo nekoliko određenih zaključaka sa sjednica vlade kada je u pitanju fudbalski stadion Jedinstva i to je zaista sramota svih nas. Ne opravdavam se, nego jednostavno je započet taj jedan veliki megalomanski projekt koji možda je u to vrijeme bio dobar, bio je pozitivan. E sad ja mislim da bi bila najbolja ideja recimo da se preprojektuje taj stadion i da se, mi već imamo, čini mi se, izdvojeno oko 2 miliona konvertibilnih maraka, dakle, koji stoje, ali s njima se ne može ništa započeti zato što čini mi se da treba oko 15 miliona da se završi taj projekt. Tako da evo, možda bi bilo dobro za sve nas da se on preprojektuje, da se one tribine malo smanje, njihov obim i da se ide u tom smjeru da se on završi. S druge strane, govorimo o opravdanosti. Malo prije sam govorio o opravdanosti korištenja tog stadiona. Moramo naći neki način da, ukoliko multifunkcionalna dvorana bude postavljena na lokalitetu Ficibajra. U ovom momentu to tako jeste zamišljeno. Vrlo jednostavno možemo imati povezano, dakle, multifunkcionalnu dvoranu sa stadionom. I da možda u budućnosti imamo neko javno preduzeće koje može biti samoodrživo na neki način. Dakle, mogu biti tu zatvoreni bazeni i još niz određenih sadržaja koji će svake godine u datom momentu biti prepoznatljivi građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i okolini, jer ovdje u okolini nemamo baš negdje onaj blizu takvih sadržaja i dakle blizina puta, ne znam, magistralnog, parking, sve bi bilo moguće. Samo evo ja vjerujem da će zajedno ova dva projekta o kojim sam malo prije govorio u budućnosti biti rješavani. I mi po meni trebamo se potruditi recimo oko toga da jedan fudbalski klub, kao što je Jedinstvo, koji ima svoju tradiciju, ima brend, ja bih rekao, Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, postičemo da bude nosilac aktivnosti kada je, recimo, fudbal u pitanju. Zbog toga smo ove godine kroz budžet za 2018. godinu izdvojili 100.000 konvertibilnih maraka za Jedinstvo, da se na neki način izvrši reinženjering i ljudskih resursa tamo i, ne znam, dovedu neki igrač. Da ponovo stane na svoje noge, jel? Pa naravno, evo, nažalost, da stane na svoje noge i da pokušamo napraviti jedan jak tim koji će reprezentovati Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Ipak, pored svih ovih sportova koje sam malo prije spominjao, fudbal je broj jedan. Dakle, mi to vrlo dobro znamo i ako bi uspjeli u tome, dakle, to bi bio jedan pa evo, dobar korak i za sportiste, dobar korak i za građane koji bi, recimo da Jedinstvo uđe u Premier ligu, dakle, bile bi te tribine popunjenije onda, koji su sad ovako i ovakve napola prazne. Ili možda imamo nekoliko tamo gledalaca. Naravno. Kada smo malo čas razgovarali o ovim kapitalnim projektima, pa spomenuste problem ljudskih resursa i evidentan problem odlaska školovanih kadrova, prije svega mladih ljudi, mladi nam odlaze. Šta mi kao lokalna zajednica možemo učiniti po tom pitanju? Da nam pamet ovog grada ne ide negdje drugo? Koliko zapravo podstičemo privredu i taj neki dobar način života kako omladina ne bi išla trbuhom za kruhom? Pa vidite, migracije uvijek su se dešavale tokom određenog historijskog perioda. Kada se vratimo unazad 20 godina, vidjet ćete da su migracije u Bosni i Hercegovini bile mnogo veće nego što su danas. Nažalost, silom prilika, jasno, bila agresija na Bosnu i Hercegovinu i to je zbog toga bilo prije svega. E sad u ovom drugom periodu
mladi ljudi prije svega odlaze zbog nezadovoljstva određenih prilika u državi. Prije svega mi mladim ljudima moramo stvoriti dobre kvalitetne uslove za obrazovanje. Brčko distrikt Bosne i Hercegovine mora se potruditi da u doglednom periodu izgradi kampus. Da napravimo konačno jedno javni univerzitet u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, koji pod svojom kapom mogao imati i državne fakultete i privatne fakultete. Ima takvih primjera u svijetu, dakle ne bi bili prvi, nećemo izmišljati toplu vodu, ali jednostavno možemo i imat ćemo sve pod kontrolom. Moramo, zašto ne možemo to napraviti? Evo ja govorim šta trebamo napraviti. Moramo stvarati kreativna radna mjesta. Kreativna radna mjesta su ona radna mjesta za koja su mladi ljudi zainteresovani da radi. Prije svega to su nova radna mjesta, dakle nema više onih klasičnih plavih okovratnika, ne znam, doba industrializacije je prošlo, sad je doba neke silikonske doline, kako je zovu, i tako u tom smislu, onaj, da mi moramo djelovati, dakle moramo mladim ljudima omogućiti radna mjesta koja on želi. E sad, posticanje u privredu. Mi sigurno imamo najbolja zakonska rješenja kada je u pitanju posticanje u privredu. Jer ako uzmemo poređenja koliko drugi izdvajaju posticanje sredstava za privredu, moramo priznati da mi tu zaista prednjačimo. Imamo svoj zakon, zakonsko rješenje o posticanju u privredu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, program samozapošljavanja, program subvencija kamata i sve one druge stvari, posticanje u poljoprivredu i otprilike oko 20 miliona konvertibilnih maraka svake godine se postiče privreda. Niko nikoga ne može zaustaviti da ode iz Bosne i Hercegovine. Dakle, ako neko ima želju da ode, mi imamo primjera gdje čitava porodica ode iz Brčkog, recimo, ne znam, zaposleni su, kod nas je najmodernije, dakle, sad u ovom periodu biti zaposlen u državnim službama. Imamo primjere da iz državnih službi često ljudi odlaze jer misle da im je tamo bolje u trećim zemljama. Ja mislim da će doći uskoro vrijeme da će se oni vraćati u svoju zemlju jer kad si građanin drugog reda tamo, a ovdje si recimo inženjer ili ne znam profesor, ipak si čovjek od ugleda, jako si cijenjen u svom društvu, tamo to sigurno neće imati. S druge strane, ako poredimo korpu potrošačku u Bosni i Hercegovini, korpu potrošačku u Europi, onda ćemo vidjeti da ta primanja ovdje u Bosni i Hercegovini i tamo u Evropi, mala je razlika. Dakle, ja sve razumijem da neko želi promijeniti sredinu, ali da ako imaš ovdje stalni posao, odiš iz Bosne i Hercegovine, onda zaista moramo se zapitati onaj da li je to opravdano ili nije opravdano. Moramo jasno shvatiti određene poruke kada je recimo u pitanju natpisi u medijima, Njemačka traži, ne znam, milion radnika, plata je ovolika, onolika, da su to sve utjecaj na medije i utjecaj na mlade ljude u Bosni i Hercegovini da odlaze odavde. Jer Njemačka je po svojim statistikama prije nekoliko godina jasno izračunala da će, ne znam, već sad ovih godina su trebali biti društvo staraca. Zbog toga oni svaki put, recimo, prime, ne znam, milion određenih migranata, evo sad je ova sa Sirijom situacija i tako dalje, pa ostave, ne znam, 200 ili 300 ili 100 hiljada onih koji su najkvalitetniji, a one ostale deportuju za treće zemlje ili ih vrate u zemlju maticu odakle su došli. Znači oni imaju svjesno razvijene sisteme. Tako i država Bosna i Hercegovina mora imati svjesno razvijene sisteme da zadrži mlade ljude, ali isto tako da privlače ove druge. Jer recimo evo primjer sa Turskom. Oni su omogućili svim svojim pa evo bivšim već državljanima, dakle oni maksimalno se trude da svi ti njihovi državljani zadrže tursko državljanstvo. Ako ne mogu negdje imati dvojno državljanstvo, da nađu neke načine da ipak zadrže i tursko državljanstvo, a da imaju državljanstvo od te zemlje u kojoj jesu. I nakon penzionisanja u drugoj državi omogućili su im da mogu raditi pola radnog vremena. Vidite, fantastičan potez. Kako? Čovjek koji je stekao penziju u drugoj zemlji, on već zna da radi taj posao, zna ga raditi sigurno kvalitetno. Oni prenose znanje u svoju državu, jačaju svoje institucije, privrede, privrednike, industriju.
on prima penziju iz neke druge države i troši u Turskoj. E tako Bosna i Hercegovina mora donositi i čelnici, dakle na nivou države prije svega moraju se baviti ovom problematikom. Mi imamo vrlo jaku dijasporu, imamo vrlo razvijene već sad osobe koje su, ne znam, od političkih pozicija do nekih menadžera. Navešću vam primjer, recimo da jedno Brezovo polje ima oko 700 stanovnika, van 700 stanovnika ima u Americi. Od toga već njih ima nekoliko jakih biznismena koji su zainteresovani za svoj kraj i ne vidim razloga zašto on ne bi ulagali u Brezovo polje, zašto ne bi zajedno sarađivali. Ne moraju on živjeti u Brezovom polju, razumijete? Ali može se funkcionisati na taj način, jer mi smo svjedoci danas da nije ništa daleko, razumijete? Ima osoba koja radi na tri mjesta. Radi u Americi, radi u Europi, radi, ne znam, u Africi i sve je to vrlo jednostavno uvezano sa ovim novim tehnologijama. I tako da mi u tom dijelu trebamo raditi. Dakle, našu, i kad odu mladi ljudi, ako odu, trebamo ih vezati za Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, za Bosnu i Hercegovinu kroz ove neke aktivnosti. Koliko smo mi zapravo raspoloženi da prigrlimo te ljude koji dođu ovdje i zainteresovani su da ulažu? Ne samo oni koji su porijeklom odavlje, nego i oni koji bi se kao investitori pronašli u Brčko distriktu. Evo imamo primjer, nedavno je u Brčkom, vi ste bili jedan od domaćina, boravila delegacija iz Turske, iz Kajserija, privredna delegacija. Ljudi su zainteresovani da ulažu na ove prostore. Koliko smo mi zainteresovani da prigrlimo takve prilike? Znate kako je, političari se često zaklinju da su, evo sad bilo koga da pitate, vi kao novinar, da li ste za nova radna mjesta, on će reći da jesu. Za nove investicije jesmo, za, ne znam, strane investicije jesmo. Međutim, kada se to konkretno desi, onda se malo možda u ljudima probudi neka sujeta. Zašto je to, ne znam, dovela Alma ili Damir i onda možda i zbog tih stvari. Ali znate kako je, mi koji smo na određenim pozicijama, ne imamo prava da se ponašamo na taj način. Dakle, mi sve investitore, bilo odakle da dolaze, da li da dolaze iz Turske, Rusije, Srbije, nije bitno, trebamo prihvatiti kao ljude koji će stvarati, kreirati nova radna mjesta, kao ljude koji će pomoći Brčko distriktu Bosne i Hercegovine, kao ljude koji žele doći u drugi kraj i investirati u taj kraj, dakle učiniti ga po boljim, kvalitetnijim i stvarati neke nove proizvode. E sad, često kod nas se politika umiješa i nažalost pokvari sve te projekte. Strani investitor, prije svega, želi političku stabilnost u zemlji, želi sigurne zakone, želi zaštitu svoje imovine, želi brzu realizaciju projekata. Znači, oni žele juče da počnu, a ne danas. Vi ste malo prije spomenuli industrijsku zonu Kajseri. Dakle, oni su odlučili da nakon biznis foruma odatle je počela priča sa industrijskom zonom Kajseri. Mi smo imali priliku, dakle, da imamo jednog od panelista, gospodina Muzafera Čileka, koji je direktor Bigmev agencije za Tursku, koja je zadužena za saradnju turskih privrednika i Bosne i Hercegovine. Ja sam rekao, dakle, da je Brčko distrikt Bosne i Hercegovine spremno za jedan veliki projekat. I evo, on se već uskoro počeo i dešavati ovih dana i vidjeli ste, dakle, da nije, što bi rekli, šuplja priča. Ali, nažalost, mi smo svjesni i činjenica da često dobre pozitivne ideje, pozitivni prijedlozi ne uspiju. Ja želim da budem optimista i vjerujem ako Bog da će ovaj projekt uspjeti, da će oni napraviti svoj ekspo centar ovdje u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Dakle, oni su odlučili nakon posjete da žele investirati u Brčko, da će odlučiti su da prave dva ekspo centra. Jedan ekspo centar u svijetu, dva ekspo centra. Jedan ekspo centar je u Dubaju, drugi u Brčko. I plan njihov je bio da krenu raditi prvo u Dubaju ekspo centar, pa onda u Brčku. Međutim, nakon završenih sastanaka u Brčkom odlučili su da to radi prvo u Brčku. Ja vjerujem da će ako Bog da uskoro krenuti izgradnja tog ekspo centra, on bi se trebao prostirati na 10.000 metara kvadratnih. To bi značilo sigurno zaposlenje za jedno, pa evo, u najmanju ruku 70-ak novih radnih mjesta, ako ne i 100. Jer bilo je neke priče da bi trebalo
100 njihovih firmi tu da bude smješteno, da imaju svoje ekspozitura. Pored toga, oni žele i da razvijaju proizvodnu djelatnost, dakle proizvodnju madraca, preradu plastičnog otpada. Time se ovdje u ovom, pa evo, užem našem zavičaju niko ne bavi, ako ne i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ja sam malo istraživao tržište vezano za to, tako da je to jedna dobra prilika ujedno, dakle, i čisti našu državu i Brčko, a imat ćemo i evo, preradu tih plastičnih boca, plastičnog otpada. Da, oni su spominjali i reciklažu i solarnu energiju, tako, i vjetrenjače, čini mi se da su. Pa vidite, oni su spominjali te projekte i žele to raditi, međutim i, nažalost, još uvijek nemamo zakonsko rješenje o solarnoj energiji, o obnovljivim izvorima energije. Oni već sad imaju potpisano sa jednom od najjačih, najvećih korporacija koje rade izgradnju ovih solarnih panela i postavljanje vjetrenjača, da jedino sa njima mogu raditi na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, radi se o jako ozbiljnim privrednicima koji žele, evo, ovdje investirati, žele stvarati novu vrijednost. Sad, na nama je da mi to prihvatimo ili ne prihvatimo, da politički pošaljemo određena saopštenja, da ih pokušamo otjerati, prepasti. Jer najlakše je prepasti nekoga kada dođe u drugu zemlju. Zamislite sad situaciju da dođete vi da radite intervju s nekim, ne znam, u Beogradu i da vam kažu, znate, evo, protiv vas je udruženje novinara ovdje poslalo saopštenje. Ima li to smisla? Da li biste se vi prepali ili ne biste? Pa u najmanju ruku ne bi čovjeku bilo ugodno. Pa ne bi bilo ugodno, posebno kada se desi ta neka saopštenja koja su plod nečijih ličnih animoziteta. A nisu mišljenje tog kolektiva, nisu mišljenje, ne znam, tog udruženja koje se predstavlja i tako dalje. Ali nema veze, onaj, mi, ako Bog da, ćemo završiti ovaj posao. Jeste li razgovarali zapravo sa privrednicima u Brčkom? Kako oni gledaju na te strane investitore? Pa vidite, je li ih zaista doživljavaju kao konkurenciju i strah da oni neće uspjeti ako drugi dođu? Mišljenja su podijeljena. Dakle, oni su imali priliku da se druže sa privrednicima iz Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine kroz jednu zajedničku večeru, jedan zajednički ručak, koliko su bili ovdje, i oni su spremni na saradnju. Dakle, spremni su i pomoći našim privrednicima, unaprijediti njihove proizvode, zajedno sarađivati. Navešću vam recimo primjer da prilikom obilaska firme Malagić, gospodin Tahir je pregledao tamo proizvode i madrace koje radi firma Malagić i pogledao onaj filc koji se proizvodi i pitao ga odakle nabavlja. Gospodin Malagić odgovorio da nabavlja iz Njemačke. I onda mu je on odgovorio da ta iz Njemačke kupuje od njega. I da Tahirova firma, odnosno njihove korporacije firma, pokriva 60% svjetskog tržišta. Svatate o čemu hoću, naravno, šta hoćete vam kažem. Naravno, znači našim privrednicima se otvara mogućnost da iz prve ruke nabavljaju. Dakle, imat će jeftiniju, repromaterijal će imati jeftiniji, bolju saradnju, kvalitetniju isporuku i svašta nešto ono što. To su prilike za naše privrednike. A mišljenja privrednika naši u Brčkom su podijeljena. Neki su se malo prepali, jer evo, kao smanj će se njima produktivnost, smanj će im se prodaje i tako dalje ukoliko dođe neko novi. S druge strane, drugi su i jedva dočekali i rekli, evo, super, moćemo sarađivati. Jer, znate kako je, svaka osoba ima svoje dobre i loše strane. Tako i strani investitori. Strani investitori imaju dobre i loše strane. Ja bih bio najsretniji kada bi mi ovdje u Brčkom distriktu imali sve svoje lokalne privrednike da nam ne trebaju strani. Međutim, tržište na cijelom svijetu je otvoreno. Oni moraju sarađivati sa tim stranim privrednicima, bez obzira da li se nalazili u Brčkom, da li se nalazili u Dubaju ili bilo negdje na drugom mjestu. Razumijete? Ja bih volio da su svi privrednici, najjači privrednici u svijetu, smješteni u Brčku. Jer bi onda bilo nama idealno. Razumijete? E tako moraju i naši privrednici razmišljati. Naravno. Spomenuli ste i neke zakonske propise, zakonske regulative, kako im zapravo olakšati. Spomenuli ste da imamo zakon o obnovljivim izvorima energije. Vjerovatno postoje još niz tih nekih propisa koji koče ljudima namjeru da pokrenu neki biznis. I administracija, ne znam, da li se nešto ubrzalo umeđu vremenu, radi li se po tom pitanju nešto? Pa jeste. Kada je u pitanju registracija samog preduzeća, čini mi se da je Odjeljenje za evropske integracije radilo određenu mogućnost one stop shop, ono, famozne
neke aplikacije gdje bi sve bilo na jednom mjestu, gdje bi naši privrednici mogli u što kraćem periodu da registruju svoju poslovnu djelatnost i tako dalje. Međutim, ono što je možda gorući problem u ovom momentu je Zakon o javnoj imovini Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Zakon o javnoj imovini Brčko distrikta Bosne i Hercegovine je dobro zakonsko rješenje. Međutim, jako spore određene procedure. Te procedure moramo malo ubrzati i moramo omogućiti da zakup imovine, prodaja imovine može ići po nekim posebnim uslovima, recimo za poslovne inicijative, za određena ulaganja, za određen broj zaposlenja. I onda kada bi to vezali sa ovim posticajima koje mi imamo ili sa recimo mogućim novim, u Zakonu o privrednom posticaju ima recimo mogućnost da vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine donese program za nove investicije u visini 1% prihodovne strane budžeta. To je u ovom momentu čini mi se oko 1.900.000 konvertibilnih maraka. Dakle, bi mogli taj program raspisati za nove investicije. To je prilika za ove domaće, lokalne privrednike da se oni razvijaju. To bi bilo idealno, međutim, hoćemo to usvojiti, nećemo. Ja vjerujem da ćemo ovoj godini usvojiti, prošlo nismo, bilo je određeni turbulencija politički, vjerujem da će sada biti malo lakše, malo, ja bih rekao, plodnije tlo za ove neke nove investicije i razvoj postojećih investicija lokalnih privrednika. Također, već duže vremena se priča, recimo, o zakonu o poslovnim zonama. Ova poslovna zona u Turskoj koju sam ja posjetio je faktički poluprivatna. Na način da su oni kupili zemlju od države, klasična koncesija, dakle. I imaju određene prava građenja i tako dalje na tom zemljištu. Oni upravljaju tom industrijskom zonom i radi to fantastično. Dakle, to je jedna pametna zona koja ima svoju televiziju, koja ima svoju vatrogasnu službu, koja ima prečišćivač otpadnih voda, koja ima svoju solarnu fabriku koja obezbeđuje električnu energiju za tu industrijsku zonu, višak prodaju. I oni su stvarno... Ma, jeste, baš jedna pametna industrijska zona kakva bi ovdje nama trebala. I tamo kad sam imao prezentaciju vezano za naše uslove koje mi imamo i tako dalje, rekao sam da imamo 840 hektara zemlje i da je to prilika njima da oni mogu ovdje doći da napravi takvu jednu industrijsku zonu. U suštini, bilo bi to dobro za Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, ne samo za Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, nego bi to bilo dobro za cijeli region. Hoćemo li to vidjeti u budućnosti ili nećemo, ne zavisi samo od mene, zavisi od mnogih političkih aktera u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. Vi znate da se mi često dogovaramo oko ovakvih stvari, onda jednostavno naiđu neke političke kušnice koje kažu ovaj projekat u ovom momentu neće ići, onda, a kapital stranog investitora kao kapital i domaćeg investitora neće da čeka. Mi moramo djelovati odmah i sad, moramo djelovati juče, a ne danas, i onda kad budemo tako razmišljali, onda ćemo sigurno imati puno bolje efekte. Koliko nas zapravo koče te političke turbulencije? Evo, u Brčkom smo nedavno imali jednu, ajde uslovno ćemo je nazvati kriza vlasti, mada to nije klasična kriza jer vlada je funkcionisala koliko znam. Pa svaka politička turbulencija sigurno nas uspori. E sad, što više ima tih političkih turbulencija, više nas usporave. Vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine je funkcionisala na način da funkcioniše i radi ono što mora. Dakle, da ne bi građani Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine trpili. Međutim, da smo imali jasnu viziju što trebamo raditi u ovoj godini, nismo imali. Zašto? Zato što nismo znali ko će nam biti politički partneri. Vidjeli ste vi da se evo sad u nekoliko zadnjih dana dakle promijenila i stranke unutar srpskog bloka i da imamo sad, imamo već imenovane nove šefove odjeljenja koji će, vjerujem, raditi svoj posao kvalitetno, ali svaki novi šef odjeljenja, bez obzira koliko god se radi stručnjaku, mora proći određen vremenski period da se on navikne da radi. Prilagođavanje na poziciju. Tako je. Ova vlada je u godini dana već malo imala nekog, možda, možemo reći, zagrijavanja i tako dalje. Sad je trebala već krenuti u neke malo značajnije projekte. Vjerujem da će se ovi šefovi odjeljenja vrlo brzo uklopiti i da će uhvatiti taj tempo i da ćemo krenuti sa ovim nekim aktivnostima
koje smo započeli. Naravno, uz bolja i kvalitetnija rješenja predloga ovih novih šefova odjeljenja na jedan bolji i efikasniji način. Jer, ne znam, znalo se dešavati da na vladi zbog određene neinformisanosti ili jednostavno šef odjeljenja ne pročita materijal i neće da glasa za tu tačku dnevnog reda, a mi nećemo, obično je dogovor dakle da se konsenzusom donose odluke, da ne bude preglasavanja, tako je, jer ne bi bilo dobro onaj da jedan, drugi ili treći narod nekoga preglasa, to bi povuklo neke druge posljedice. Moramo zajedno raditi, moramo biti angažovani 24 sata i mi, šefovi odjeljenja, ne znam, gradonačelnik, dogradonačelnik, glavni koordinator, moramo biti spremni raditi 24 sata. Jer će nas pitati neko, pitat će nas naša djeca, pa dobro, evo, bili ste tu, što ste uradili, zašto ja moram ići u Ameriku da studiram, zašto ja moram ići u Njemačku da tražim posao. Dakle, to na nama je velika odgovornost i evo sad, hoćemo li se dogovarati ili nećemo, ako je nekome svejedno, dakle, da nam promiču vozove, a čini mi se da je dosta toga već promaklo otkako je Brčko distrikt Bosne i Hercegovine osnovan, uspostavljen u stvari. Na nama je. Ne možemo prihvatiti opravdanje, blokirano nas je ovaj, blokirano nas je ovaj. Ok, ako nas blokira neko desno, hajmo malo lijevo, pa ćemo ga zaobići. Moramo biti stalno optimisti i stalno moramo biti u nekom pokretu i ne znam želji. Ja bih volio, to sam govorio u nekim emisijama, da svi referenti u vladi Brčkog distrikta, u odjeljenjima, šefovi odjeljenja, glavni koordinator, gradonačelnik, dogradonačelnik budu plaćeni po učinku. I tek onda tad ćemo imati pravu sliku svih stvari pa da vidimo ko radi, ko ne radi. Razumijete? Jer sad trenutno šef odjeljenja koji ne radi ništa, šef odjeljenja koji se ubije od posla prima istu platu. Ili referent koji dođe na posao jednostavno u 7:30, sjedi pa uradi možda nešto i onaj referent koji daje sve od sebe da završi i čak radi dodatni posao od kolege, ima istu platu. Načinite reformu javne uprave. Ne volim te riječ reforma, reengineering, ne znam, stalno nešto. Hajmo samo učiniti boljim i efikasnijim i upravu i vladu Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Posebno recimo kada su u pitanju, ne znam, poslanici u skupštini. Kada državni službenik ne bi došao 5 dana na posao, po zakonu, dakle, mora dobiti otkaz. Poslanici su tu povlašteni. Vidite sad, pitam ja vas, koja je razlika? I on prima platu iz budžeta, primaju platu iz budžeta i ovi referenti. S tim što on ima znatno veću platu. Ima 2 sjednice u toku mjeseca. Ima nekoliko komisija, nekoliko sastanaka. Dobro, ok, imaju oni poslova. Ali šta onda, kako će se ugledati ove neke mlade, buduće generacije? Dakle, taj sistem vrijednosti mora biti poredan na način da za svoj rad svako treba biti plaćan onoliko koliko radi. I kada uvedemo u sistem vrijednosti, da to bude mjerilo za sve, onda će i naša djeca vidjeti, ugledati se tako. Dakle, da on mora da radi i da zarađuje za svoj život. A ne da ne dolazi na posao i zarađuje za svoj život. Da. Nije logično, ali tako? To je, kažu, jedan vid političke borbe. Pa dobro, sad vidite, ako je vid političke borbe da ne dolazim ja na posao, onda To nije dobro ni za koga, razumijete. Vid političke borbe i rat, pa je li dobro ratovati? Nije. Razumijete? Tako da zaštite preglasavanja, zaštite multietničnosti u Brčkom distriktu, mehanizmi moraju postojati. Međutim, ne možemo biti taoci određenih inata. To sigurno ne možemo biti. Zbog toga moramo uvesti određene kriterije, moramo uvesti određena pravila koja će biti jednaka za sve. Ne dozvoliti da se preglasa ni jedan narod, ali isto tako ne smijemo dozvoliti ni da određeni pojedinci ucjenjuju sve građane Brčkog distrikta Bosne. Jer zamislite da se nije donio budžet za 2018. godinu. Šta bi to značilo? To bi značilo da ne bi imali plate za policiju, ne bi imali plate za obrazovanje, ne bi imali plate za sudstvo, ne bi imali mogućnosti dakle, da izdvajamo za socijalna davanja, ne bi imali plate za zdravstvo, ne bi imali mogućnost da plaćamo kroz fond zdravstvenog osiguranja operacije našim građanima,
bio bi jedan opšti, totalni kolaps. Da li bio jedan čovjek u pitanju ili 10 ili 50, nemaju pravo da zaustave sve to. Pa dobro, kako riješiti taj problem? Vrlo jednostavno, kroz zakonska rješenja. Kroz statut brčkog distrikta, kroz zakonska rješenja. Isto tako, ne bih volio ni da Bošnjak ucjenjuje nekoga, ali ne želim ni da druga dva naroda ucjenjuje nekoga. Jer mi samo na taj način možemo funkcionisati. Mi možemo funkcionisati po principu dogovora, po principu, ne znam, određenih, pa evo, formula koje mi imamo, nezvanični formula, ne znam, kod nas je bila dosta nezvanična formula, neka 4-4-2, tako da je na taj način su podijeljene određene pozicije političke. Eto, to je u tom dijelu sigurno možda i najbolje napravljeno u Bosni i Hercegovini, jer vi znate da u Bosni i Hercegovini imaju, ne znam, dvije škole pod istim krovom, kako je već to nazivano, kod nas nije tako, kod nas sistem multiečistosti u obrazovanju funkcioniše dobro. Znači, samo ga treba malo, ne znam, usavremeniti, učiniti naprednijim, učiniti boljim i mi ćemo sigurno imati onaj tu dobro rješenje. Dobro, izborna godina, biti dio vladajuće većine u Brčkom je jako prihvatljivo. Pa možda i u tom grmu leži zec. Pa vidite, sad govorimo o politici. I u politici, naravno, postoji institut pozicije, postoji institut opozicije. Mi imamo ljudi da su jednostavno čak i u poziciji rođeni opozicionari. Razumite, oni po svom, ne znam, mišljenju, po svom ponašanju opozicionari. Iako je u poziciji, ako sjedi, iako ima tamo određena ministarstva, on opet mu ništa ne valja, ništa mu ne godi, ništa mu ne štima. Razumijete? E isto tako, biti dio pozicije je ujedno velika odgovornost. A pričao sam malo prije o odgovornostima koje mi treba da imamo. Dakle, pitaće nas neko šta ste uradili. Šta ste uradili u ovom periodu? Šta ste uradili u prošlo godine? Vi ste mene sad pitali malo prije. Pa vam ja rekao da je u svojem budžet, ne znam da smo pokrenuli određene druge aktivnosti, tako da je sad ne mogu se ni sjetiti svi stvari koje smo uradili. Ali, za period od 4 godine, dakle, mora biti strateških ciljeva. Mora biti realnih pokazatelja. A ne samo radna mjesta, naravno, radna mjesta su nama najbitnija, ali će biti i pokazatelj koliko je otišlo mladog svijeta iz Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, koliko je urađeno kapitalnih projekata, koliko je zaposleno, koliko smo doveli stranih investicija, ne znam, koliko je poslovnih inicijativa pokrenuto, da li smo završili za obilaznicu ili nismo, da li smo usvojili regulacione planove, šta smo u tim regulacionim planovima predvidjeli, itd. itd. Kada omogućimo da svi građani Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine budu zadovoljni, njih neće zanimati koja je na vlast, koja je pozicija, koja je opozicija. Kada građanin Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine bude imao siguran posao, solidnu platu, mogućnost da školuje svoju djecu, da ode na neki normalan godišnji odmor, da ima solidno auto, da živi, dakle, normalno u skladu sa svojim mogućnostima. Da li je Damir glavni koordinator vlade ili je Siniša ili je to Anto, njemu će biti potpuno svejedno. Mi smo sada u situaciji da građani Brčkog distrikta u toj svojoj bijedi su izuzetno dobri političari, vjerovali ili ne? Pa dobro, vjerujem. Nažalost, sad je, kažu, Skupština Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine je najgledanija serija ovdje u Brčkog distriktu Bosne i Hercegovine. Čak, ne znam, i vlada se često prati, Hit objektiv, ne znam, BDC vijesti itd. I to nije dobro. Dakle, građani treba da gledaju više neke druge sadržaje, možda na televiziji, da budu sretniji nego da se bore, ne znam, ko će dati neki komentar tamo na određenim stranicama, da vide, ne znam, da li je danas usvojen zakon neki o povećanju socijalnih davanja itd. Sve dok mi budemo izdvajali za socijalna davanja, nije dobro. Dakle, budemo smanjivali ta socijalna davanja, stvarali mogućnost ljudima da rade i da zarađuju, da žive od svog rada, onda će biti sigurno bolje. Da znaju da je ekonomska slika? Pa jasno, da raste. Mada svugdje u svijetu čini mi se da prije nekoliko godina je bilo 40%, prije 6-7 godina, je bilo 40% ljudi u svijetu siromašno. Sada je 2017. godine 17%. Imamo li mi zapravo statistike? Koliko je kod nas siromašnih?
Mi imamo, dakle, agenciju za statistike, međutim, u ovom momentu ne znam da li oni to radi. Dakle, on se prije svega bavi ovako nekim drugim stvarima, bruto društvenim proizvodom koji iz godine u godinu raste u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine i to je dobar pokazatelj. Imamo broj zaposlenih, nezaposlenih i tako te neke aktivnosti. Ovo je dobro, dobar vaš primjer da možda onaj, napravimo jedno istraživanje jer smo ove godine, čini mi se, povećali izdvajanja za tu našu ekspozituru Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, tako da zaista im to treba reći da uradi. Pa da vidimo na čemu smo. Gospodine Vulčević, hvala vam za izdvojeno vrijeme. Brzo je prošlo, hvala vam. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju BDC Dilema. Do gledanja nekog narednog puta.